Dobroveče, pratite Dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. U večerašnjoj centralnoj informativnoj emisiji gledajte. Obilježena 33. godišnjica od formiranja rezervnog sastava policije Republike Bosne i Hercegovine. Mi smo svi tu bili dobrovoljci, znači tu niko došao nije što je mobilisan, nego došao je dobrovoljno. Kantonalni štab civilne zaštite uručio vozilo higijensko-epidemiološkoj službi Zavoda za javno zdravstvo Unsko-sanskog kantona. U ovoj godini izdajemo značajna sredstva i na opremanju službi zaštite i spašavanja općina i gradova na području kantona. Savez logoraša Bosne i Hercegovine održao proteste ispred zgrade vlade federacije. Logoraši su nezaštićeni, bez socijalne pomoći, bez psihološke pomoći, bez ničega, samo zašto trebamo za svjedočenje. Hoće li biti realizirana inicijativa za subvencioniranje privatnog smještaja studentima koji studiraju u Bihaću? Drugi studenti koji studiraju, na primjer, u Sarajevu, ukoliko žive u studentskim domovima, ovaj kanton im sufinansira smještaj u studentskim domovima, dok to studenti koji studiraju u Bihaću tu priliku i tu mogućnost zaista nemaju. Na lokalitetu Površinskog kopa u Sanskom mostu u mjestu Naprelj desio se tragičan događaj prilikom kojeg je stradao 56-godišnji radnik inicijala KM. Potvrdio nam je portparol uprave policije Unsko-sanskog kantona Adnan Beganović. Uviđaj je u toku, a o uzroku i okolnostima koje su dovele do nesreće sutra ćemo imati više informacija. Kako prenose lokalni mediji i mještani pišu na društvenim mrežama, radnik je stradao prilikom mijenjanja gume na teškom kamionu. Ustavni sud Bosne i Hercegovine ocijenio je neustavnim izborni zakon BH entiteta RS, argumentirajući da on preuzima nadležnosti državnih institucija, a što naravno ne bi smio. U skladu s tim, zakon je stavljen van snage. Osim toga, Ustavni sud je podsjetio da izborni zakon Bosne i Hercegovine predstavlja odluku institucija BiH, kao i da su entiteti po Ustavu dužni poštovati te odluke. Zašto je i zato je osporeni zakon u cijelosti stavljen van snage, a privremena mjera koja je donesena 24. jula prestala je važiti. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen organizirala je danas radni ručak za lidere sa Zapadnog Balkana u Briselu. Tom je prilikom predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine upoznala von der Leyen o upućenoj informaciji prema Evropskoj komisiji o razini usaglašenosti reformske agende. Kako saznaju mediji u državi, u Brisel je otišao neusaglašen dokument, odnosno radna verzija plana rasta. Evropska komisija pregleda dokumenti tek u dalji razgovori sa Bosnom i Hercegovinom na tu temu, uključujući i na današnjem radnom ručku saopćeno je iz delegacije Evropske unije. Za Bosnu i Hercegovinu je planom rasta Evropske unije za sad planirano 70 miliona eura od ukupno milijardu. Savez logoraša Bosne i Hercegovine okončao je proteste ispred zgrade vlade federacije, koji su organizirani nakon što je propao još jedan pokušaj izrade prednacrta zakona o logorašima u federaciji. Pored ostalih problema s kojima se suočavaju je i zakonsko neprepoznavanje logoraša kao kategorije, ali i nepostojanje državnog zakona o žrtvama torture. Savez je najavio nastavak borbe. Prema procjenama Saveza logoraša Bosne i Hercegovine, 95% logoraša ne ostvaruje nikakva prava. Predsjednik Saveza, Sejid Omerović, izrazio je nezadovoljstvo radom interresorne radne grupe formirane u novembru prošle godine, koja do sada nije ostvarila konkretne rezultate. Omerović je podsjetio na obećanje premijera Federacije Bosne i Hercegovine, Nermina Nikšića, o izradi zakona unutar 6 mjeseci, ističući važnost ovog zakona za Bosnu i Hercegovinu na putu ka Evropskoj uniji. Logoraši su nezaštićeni, bez socijalne pomoći, bez psihološke pomoći, bez ničega, samo zašto trebamo za svjedočenje i da gledate na autobuske karte, a sud je pun nerješenih slučajeva, tako da ja iz Republike Srpske, koje dolazim iz Batunica, stvarno nemam ni jednu pozitivnu riječ da kažem za ovu vladu.
Među ključnim zahtjevima Saveza je usvajanje zakona o zaštiti žrtava, ratne torture i regulisanje nepravednih troškova pravobranilaštva Bosne i Hercegovine, entiteta ERS. Također, za Savez je osnovni problem zakonsko nepriznavanje logoraša kao kategorije, nepostojanje državnog zakona o žrtvama torture, što znači da ne postoji ni zvanična procjena broja logora koji su tokom rata postojali u Bosni i Hercegovini, kao ni broj žrtava torture. Niko nas ne priznaje, niko jednostavno kao da smo mi to sami sebe zatvorili, sami sebe patili tako dalje i tako i ubijali. I onda to me boli, inače ne tražimo mi nešto, neke pare tako dalje, tražimo samo da neko prizna, da se zna da smo ubijali. Savez logoraša najavljuje nastavak borbe za prava svojih članova, očekujući konkretne korake od vlasti, od koje očekuju da se u narednom periodu sastane s predstavnicima ove populacije kako bi se iznašla neophodna rješenja. Na današnji dan prije 33 godine odlukom predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine formiran je rezervni sastav policije, čiji su pripadnici prvi stali u odbranu naše domovine od agresije. Tim povodom Unija veterana policije dan formiranja rezervnog sastava obilježila je u Mostaru, a udruženja rezervnog sastava policije u Bihaću i Cazinu. Proučili su fatihu, položili cvijeće, te se prisjetili svih onih koji su dali svoj život za slobodnu Bosnu i Hercegovinu. Fadil Dizarević jedan je od oko 1000 pripadnika bivšeg rezervnog sastava policije Republike Bosne i Hercegovine, kojeg su na slobodnim teritorijama današnjeg okruga Bihać činili policajci 10 policijskih stanica, od kojih je svaka činila jednu jedinicu. Braneći Bosnu i Hercegovinu od srpskog agresora i paravojnih jedinica ratnog zločinca Fikreta Abdića, svoje živote dalo je 128 pripadnika rezervnog sastava policije. Oni su prvi odbranili položaje oko Bihaća na dan silovitog napada na ovaj grad. Fadil se ovom prilikom prisjetio prvih borbenih dejstava. Mi smo svi tu bili dobrovoljci, znači tu niko došao nije što je mobilisan, nego došao je dobrovoljno jer naslutili smo otprilike šta će da bude i tako dalje. Probali smo znači organizovati se i organizovali smo znači odbranu koliko smo mogli i u tome smo i uspjeli i naravno Bihać je ostao neosvojen grad. U redovima rezervnog sastava policije bio je i veteran Nusret Merdanić, danas predsjednik Skupštine Udruženja rezervnog sastava policije grada Bihaća, koji je podsjetio da je odlukom predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine 19. septembra 1991. godine u Bosni i Hercegovini mobilizirano između 20 i 25.000 rezervnih policajaca. Njihova uloga bila je očuvati sigurnost u BiH, jer se u to vrijeme, kaže Merdanić, kao svjedoci takozvane balvan revolucije u Hrvatskoj moglo naslutiti šta se sprema na našoj domovini. Koliko je god nas rezervnih policajaca bilo, toliko je bilo dobrovoljaca iz kojih je proizašla Patriotska liga, teritorijalna odbrana, znači i taj peti korpus naš slavni iz tih jedinica je proizašao. Najviše smo se formirali i napravili udruženje da se zna za nas, da kažemo jednu istinu koju do sad nismo toliko ni imali prilike da je kažemo i obilježavamo te značajne datume. Na značaj formiranja rezervnog sastava policije za Republiku Bosnu i Hercegovinu, ali i Bihački okrug u periodu od 1991. do 1995. godine, posjetio je Muharem Kartal, predsjednik udruženja rezervnog sastava policije grada Bihaća. Mlađi ne znaju, stariji znaju da je to bila priprema rata. U zraku se je znalo da nešto se sprema, da nešto nije u redu, da će nešto biti zlo. Nažalost, mi nismo bili toliko svjesni. Očekivali smo pa da će to nekako mirnim putem riješiti. Međutim, neko je pametniji bio svjesniji u pučenju situaciju da je pripremio na neki način, bez oružja, bez kakvog smo neprijatelja imali. Rezervni sastav policije je bio prije petog korpusa. I nama je drago da su naši komandanti u korpusu većinom skoro svi bili u rezervnom sastavu policije. Delegacija veterana policije, članovi Udruženja rezervnog sastava policije 1991-1995. grada Bihaća, svoj dan su obilježili posjetom gradskom mezari Humci, polaganjem cvijeća i učenjem fatihe ispred centralnog spomena obilježja braniocima Bihaća. Bila je to prilika i za evociranje uspomena na sve poginule i njihov ratni put. Bosna i Hercegovina nazaduje kada su u pitanju pitanja ljudskih prava i sloboda. Globalno stanje se pogoršalo najviše u zadnjih 10 godina,
Navode u svom izvještaju iz nevladine organizacije za ljudska prava Freedom House i kažu da je Bosna i Hercegovina po ovom pitanju najlošije ocjenjena zemlja u regionu. O stanju ljudskih prava u Bosni i Hercegovini, zaštiti rijeke Une, ali i slučaju nedavnog trostrukog ubistva u Sanskom mostu sa Duškom Jurišić, zamjenicom državnog ministra za ljudska prava i izbjeglice, razgovara Delila Alibegović. Za Dnevnik televizije Unsko-Sanskog kantona razgovaramo sa zamjenicom ministra za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, Duškom Jurišić. Gospođo Jurišić, dobroveče i hvala vam na izdvojenom vremenu. Dobroveče, veoma mi je drago što sam danas u Bihaću, a sutra u Sanskom mostu. Nažalost, morat ćemo krenuti sa onim tužnim i teškim temama. Unsko-Sanski kanton, pa prije svega Sanski most, još uvijek se oporavlja od stravičnog zločina koji se desio u Sanskom mostu kada je domar škole ubio troje svojih radnih kolega. On se trenutno nalazi u pritvoru. Reagovali ste, odnosno bili ste u Sanskom mostu u tim teškim danima, prisustvovali komemoraciji, dali podršku porodicama ubijenih, ali isto tako i pozvali na odgovornost i važan moment da nadležni reaguju na pravi način. Da li su to učinili? Empatija na prvom mjestu. Ono što je zanimljivo bilo i nakon ubistva Nizame Hećimovića u Gradačcu prije godinu dana i nakon ubistava u Sanskom mostu jeste jedinstvena osuda društva. Nažalost, i nakon ubistva Nizame Hećimović, imajući u vidu da je ubica snimao ono što se dogodilo, odnosno način kako je vrlo surovo mučio i ubio Nizamu Hećimović pred njenom tada devetomjesečnom bebom, ja ću vas podsjetiti da je to naišlo na veliku, nažalost, popularnost, na veliki broj čak i lajkova. Dakle, ljudima se dopalo snimanje i puštanje u eteru ubistva i to tako surovog ubistva uživo. Ono što je mene jako iznenadilo u slučaju trostrukog ubistva u školi u Sanskom mostu jeste ogromna empatija prema samom ubici i zato pozdravljam riječi svakog lokalnog prije svega zvaničnika, a prije svega gradonačelnika Sanskog mosta koji u tim trenucima rekao prvo moramo osuditi zločin. Nema relativizacije. To smo valjda naučili pogotovo u Ukrajini nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu, nakon napada na gradove, uključujući ovaj u kojem se sada nalazimo i koji je trebalo da bude UN zaštitna zona. Dakle, prvo osuda, a onda analiza odgovornosti, analiza motiva i kako je to nešto što nam se događa. Sistem ne može funkcionirati bez osviještenog društva. Teško sljedeće pitanje, nemamo puno vremena, ali ukratko, stanje ljudskih prava u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da se nalazimo na pragu da konačno radnička klasa u Bosni i Hercegovini, a moram vam reći da je veliki broj tih ljudi zaposlen prije svega u sektoru uslužnih djelatnosti i trgovine, na pragu smo da dobijemo zakon koji će omogućiti da konačno ne rade nedjeljom i podsjetit ću vas da su posljednja istraživanja koja je proveo sindikat pokazala da se 94% njih zalaže da nedjelja bude slobodna i naravno praznici. Drugi segment jeste segment slobode izražavanja. U Republici Srpskoj u godinu dana otkad je kriminalizovana kleveta podignuto je čak 122 krivične prijave, od čega većina, nećete vjerovati, ne protiv novinara, nego protiv građana. Dakle, nažalost, mi smo upozoravali, ali nije imao ko da nas čuje, da će svi u ovoj zemlji jednom takvom odlukom vlasti u Republici Srpskoj biti ugroženi. Na svu sreću još uvijek nema optužnica, međutim, smatram da je veliki uspjeh trojke da u reformsku agendu, koja treba uskoro da ide ka Briselu, jedan od ciljeva bude i dekriminalizacija klevete u Bosni i Hercegovini.
Došli ste u grad koji ima, svi kažu, najljepšu rijeku u Bosni i Hercegovini. Bila je ugrožena, prijetila je velika devastacija na samom izvorištu. Borba je trajala tokom ljeta. Po vama, ko je najviše zaslužen, dakle, da je zaustavljena izgradnja te hidroelektrane? Naravno, građani. Ali za one koji u ovom trenutku su jako nepovjerljivi prema političarima, ja moram reći sljedeće. Ja zaista smatram neodgovornim, smiješnim ako hoćete i neprirodnim da ministri, da funkcioneri, da političari učestvuju u protestima. Njihovo je da rješavaju probleme. Segment ljudskih prava je i UNA. I zahvaljujući dobrim ljudima koji su učestvovali u protestima i ukazali ponovo na ovaj problem, aktivirale su se vlasti. Podsjetit ću da je ministrica za turizam i okoliš Federacije Bosne i Hercegovine Nasiha Pozdar uradila sve što u njenoj moći, a to je prezentiranje dokumentacije i dokaza koji će zaustaviti protivpravnu izgradnju hidroelektrane. Da nije bilo te aktivnosti, naravno, ni država, odnosno državni organi, poput Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa i Ministarstva vanjskih poslova, ne bi bili u stanju da urade svoj posao, što znači uspostavljanje odnosa sa nadležnim organima u Republici Hrvatskoj, koji su opet uradili taj dio posla. Ali to ne znači da je bitka gotova. Bitka za UNU je tek počela. Gospođo Jurišić, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i što ste govorili za dnevni televizije Unsko-sanskog kantona. Hvala uvijek sa radošću Unsko-sanskom kantonu za televiziju Unsko-sanskog kantona. Poštovani gledaoci, još jednom da podsjetimo o aktualnim temama. Razgovarali smo u TV Dnevniku sa zamjenicom ministra za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Duškom Jurišić. Kantonalni zavod za javno zdravstvo bogatiji je za novo vozilo. Ključeve im je danas predala kantonalna uprava civilne zaštite, a povod je ulaganje u higijensko-epidemiološku službu te dugoročne aktivnosti za prevazilaženje kriznih situacija. Vrijednost vozila je 60.000 maraka, a prethodno je izvršena primopredaja centrifuge za potrebe laboratorijskih analiza. Ulaganjem u opremu i vozni park cilj je osigurati institucije za aktivno i preventivno djelovanje u kriznim situacijama. Zbog toga je danas uručeno vozilo kantonalne uprave civilne zaštite jedinici higijensko-epidemiološke službe formirane pri Zavodu za javno zdravstvo Unsko-sanskog kantona. Jasmina Cepić, direktorica ove zdravstvene institucije, naglasila je važnost ulaganja u osposobljavanje mehanizacije za terenske aktivnosti i u narednom periodu. Uzevši u obzir kompletno ove globalne promjene koje se dešavaju i mogućnost izbijanja situacija u kojima je potrebna što bolja opremljenost između ostalog i Zavoda za javno zdravstvo, ovo je samo jedan od koraka koji su planirani za 2025. Znači uz opremanje laboratorija i jedno vozilo kako bi poboljšalo svoju mobilnost i raspoloživost na terenu. Za opremanje službi zaštite i spašavanje kantona ove godine planirano je utrošiti pola miliona konvertibilnih maraka, a jednak iznos je predviđen i za općinske službe. Ovo je za Zavod za javno zdravstvo nabavka vrijednosti 60.000, pored vozila izvršili smo nabavku i centrifuge. Pored naših službi zaštite i spašavanja, mi u ovoj godini izdvajamo značajna sredstva i na opremanju službi zaštite i spašavanja općina i gradova na području kantona. I danas smo imali sjednicu kantonalnog štaba civilne zaštite i pokrećemo postupak za nabavku vozila i za općinu Bosanski Petrovac. Tako da evo, mi to radimo kontinuirano, nadam se da će ovo vozilo poslužiti u svrhu koju i treba da posluži, a naša obaveza je da opremamo sve ove institucije koliko god možemo putem našeg kantonalnog štaba. Kantonalni štab civilne zaštite Unsko-sanskog kantona odobrio je dodatna sredstva u vrijednosti 8.000 konvertibilnih maraka općini Bosanski Petrovac za sufinansiranje projekata izgradnje dijela nadzemne hidrantske mreže. Također na današnjoj sjednici odobreno je 20.000 maraka za finansiranje obuka pripadnika službe za zaštitu i spašavanje na vodi i pod vodom u Sanskom mostu, Bosanskoj Krupi, Ključu i Bihaću. Odobrena su i sredstva službama za zaštitu od šumskih požara, prvu pomoć i zbrinjavanje ugroženih i stradalih te službi za zaštitu i spašavanje životinja i namirnica životinjskog porijekla. Nova akademska godina na samom je pragu. U toku su ispitni rokovi, a oni koji su ispunili potrebne uvjete već su izvršili i upis.
Za studente koji dolaze izvan Bihaća, najveći izazov je pronaći adekvatan smještaj u kojem će boraviti tokom studija. Bez povlaštene cijene smještaja i ishrane, troškovi studiranja ovdje su značajno veći za razliku od onih koji studiraju na drugim univerzitetima i imaju mogućnost smještaja u studentskim domovima. Inicijativa kojom bi kanton subvencionirao troškove privatnog smještaja u Bihaću više je nego dobrodošla. Hoće li i kada biti realizirana, nije poznato. U Ministarstvu obrazovanja Unsko-sanskog kantona ističu kako postoji dobra volja. Hasan Ponjević od ove jeseni nastavit će svoj studij kao student druge godine na Ekonomskom fakultetu u Bihaću. Dolazi iz Sazina, ali zbog obaveza tokom akademske godine ne putuje svakodnevno, već stanuje. U cijenu privatnog smještaja koju dijeli s još jednim studentom te troškove ishrane, mjesečno je potrebno minimalno 600 maraka. Uz ostalo od prijevoza do knjiga, ovaj iznos je još veći, te za Hasanove roditelje predstavlja značajan izdatak. Od 800 do 1000 maraka otprilike jedna prosječna plata ide na moje potrebe u stanovanje i svega ostalog troškova ovdje. Da Bihać ima dom, možda bi taj iznos bio manji? Pa vjerovatno bi iz razloga što dom daje dosta bolje uslove. Oni studenti koji su izabrali fakultete u Sarajevu, Mostaru i Tuzli uglavnom biraju smještaj u studentskim domovima. Sama cijena koju plaćaju više je nego prihvatljiva, pa tako u Sarajevu soba u domu košta od 114 do 215 maraka uz osiguranih 15 toplih obroka. U Tuzli student plaća od 60 do 110 maraka uz ishranu za cijeli mjesec, dok je u Mostaru, zavisno od doma do doma, ta cijena u prosjeku 150 maraka uz uključenu prehranu. Ovako niske cijene moguće su zbog subvencija koje kanton plaća za njih. A na godišnjem nivou riječ je o 300.000 maraka. Za razliku od njih, studenti koji su izabrali univerzitet u Bihaću daleko su u nepovoljnijem položaju. Bez doma i osigurane menze potreban iznos spada uglavnom na roditeljski budžet. Sami studenti su svjesni da je upitna isplativost organiziranog smještaja, pa su inicijativu za subvenciju privatnog smještaja koji koriste ocijenili vrlo pozitivno. Smatraju da bi to privuklo i veći broj studenata, dok iz resornog ministarstva ističu kako se nadaju da će ovaj prijedlog uspjeti realizirati. Naša intencija u budućnosti jeste da razmotrimo ovu inicijativu i mi ćemo sigurno u narednom periodu pokušati odgovoriti na ovu inicijativu u tom pozitivnom smislu, da na taj način damo i priliku da sufinansiramo obroke i smještaja za naše studente na području Unsko-sanskog kantona, odnosno našeg univerziteta. Jednostavno, sa današnjom inflacijom cijena, ovaj vid unapređenja studentskog standarda je zaista neophodan studentima da im olakšamo studentski period. Smatram da na ovaj način možemo čak i privući studente da ostaju ovdje na našem kantonu, na našem Bihaćkom univerzitetu, a ne da idu u druge gradove studirati. Studenti u Unsko-sanskom kantonu trenutno primaju stipendije po raznim osnovama koje u prosjeku iznose oko 200 maraka mjesečno. Dobro dođe, ali je nedovoljno jer smatraju da su ipak diskriminirani u odnosu na druge. Predstavnici univerziteta ističu da se mogu primijeniti i drugi modeli kako bi se olakšao proces sticanja akademskog zvanja na Bihaćkom univerzitetu. Da pokušamo da napravimo razliku između studenata koji studiraju na Bihaćkom univerzitetu, jer je to univerzitet koji se financira iz sredstava Ministarstva obrazovanja Unsko-sanskog kantona, da ti studenti imaju neke povlastice prilikom stipendiranja, da bude njihov status bolji, da njihova primanja stipendijska budu veća nego u odnosu na druge studente, jer drugi studenti koji studiraju na primjer u Sarajevu, ukoliko žive u studentskim domovima, ovaj kanton im sufinansira smještaj u studentskim domovima, dok to studenti koji studiraju u Bihaću tu priliku i tu mogućnost zaista nemaju. Put do fakultetske diplome je dug i za većinu roditelja predstavlja značajan financijski trošak. Ipak, ono što studenti Unsko-sanskog kantona trebaju jesu veće olakšice kako bi umjesto drugih birali Bihaćki univerzitet. Koalicija pod lupom predstavila je izvještaj koji se odnosi na aktivnosti političkih subjekata za period juni-septembar, a tiču se lokalnih izbora. Evidentirali su zloupotrebe javnih sredstava, preuranjenu kampanju, nepravilnosti pri formiranju biračkih odbora. U periodu od 22. juna do 15. septembra koalicija pod lupom zabilježila je 1059 izbornih nepravilnosti.
Odnosi se na zloupotrebu javnih sredstava i resursa 298 slučajeva, preuranjenu izbornu kampanju 255 slučajeva i nepravilnosti pri formiranju biračkih odbora 217 slučajeva. Ostale nepravilnosti odnose se na nepravilnosti u radu medija 93 slučaja, propuste u radu lokalnih izbornih komisija 67 slučajeva, pritiske na birače 33 slučaja i 96 različitih drugih oblika izbornih nepravilnosti. Do sada su identificirana 42 politička subjekta koji krše izborna pravila. Najveći broj nepravilnosti se odnosi na političke subjekte stranke SNSD, SDS, SDA, HDZ i PDP. Na ove političke stranke odnose se čak 70% svi evidentirani izbornih nepravilnosti. Od posmatranih 68 predizbornih skupova, na 26% skupova bilo je podjele besplatnih hrane i pića, na 13% zabilježen je organizirani prijevoz građana na predizborni skup, a na 10% primijećena je zapaljiva retorika koja podrazumijeva etničke teme koje nisu povezane s lokalnim problemima. Ono što bih rekao da posebno zabrinjava u ovom vremenu kampanje jesu 33 zabilježena slučaja pritisaka na birače. Govorimo o nezakonitim pritiscima na birače. Uglavnom je zapravo riječ skoro isključivo o kupovini glasova, sumnjama, navodima, informacijama koje dolaze sa terena. Cijena glasa se kreće od 100 konvertibilnih maraka do čak 400 konvertibilnih maraka. Na osnovu svih nalaza koalicija pod lupom podnijela je 265 prijava Centralnoj izbornoj komisiji. Iz koalicije podsjećaju da je CIK na osnovu tih prijava do sada izrekao 51 sankciju, i to 86.300 konvertibilnih maraka novčanih kazni i uklanjanje 32 osobe iz članstva u biračkim odborima. Predstavnici koalicije podsjećaju na ulogu svakog građanina glasača koji ujedno ima ulogu i posmatrača izbora. Svaki građanin birač, kao poslodavac budućeg menadžmenta na lokalnom nivou, mora pokazati odgovornosti prema sebi i da također bude posmatrač svih izbornih nepravilnosti koje on uoči na biračkom mjestu gdje on glasa ili eventualno na putu do biračkog mjesta. Taj krug posmatrača mora se širiti jer oni snose odgovornost koga će izabrati. Koalicija pod lupom također je najavila kampanju Moje izborno iskustvo, u okviru koje se pozivaju svi građani da podijeli s njima svoje pozitivna ili negativna iskustva vezana za izbore. Za kraj dnevnika jedna zanimljivost. Naučnici kažu da će Zemlja privremeno dobiti još jedan mjesec. To bi se trebalo desiti tokom ovog mjeseca i to u formi malog asteroida naziva 2024 PT5. Trebalo bi se zadržati oko 60 dana, nakon čega bi se trebao vratiti u svoj asteroidni pojas koji se sastoji od svemirskih stijena. Dešavanje je identificirao tim naučnika, a autor je Carlos de la Fuente Marcos. Za portal koji piše o ovim temama space.com objasnio je da se neki od ovih objekata približavaju Zemlji na 4,5 miliona kilometara i pri niskim brzinama od oko 1540 kilometara na sat. U ovim uvjetima objekt može postati privremeni mjesec Zemlje. Ovaj određeni objekt će proći kroz ovaj proces počevši od sljedeće sedmice i zadržat će se oko 2 mjeseca. Toliko u večerašnjem dnevniku. Hvala vam za pažnju i povjerenje.